Autoceste Federacije stvorile su pretpostavke za izgradnju novih 30 km autoputa na koridoru 5C. U naredna dva mjeseca ovo će biti jedino preduzeće u regiji koje će otvoriti ponude za izvođenje radova vrijednih 400 miliona maraka, izjavio Ensad Karić, direktor autocesta. U osvrtu na četvrogodišnji mandat, Karić je istakao 1.250.000.000 ukupnih investicija i izgrađena 102 km autoputa. U tom periodu autoceste su ostvarile dobit od 303 miliona maraka i osigurale pretpostavke da uz dosadašnji tempo izgradnja autoputa na koridoru 5C bude završena najdalje do 2022. godine. Završili smo 10 ukupno projekata, pustili u promet 6 novih dionica, završeno je 35% koridora 5C na 7 gradilišta od 11 koliko smo ukupno imali. Domaće firme su bili ili lideri konzorcija ili članovi konzorcija. Mi smo pripremili novih 300 miliona eura za novih 30 km autoceste u ovom na kraju ovoga četvrogodišnjeg mandata.